Umjesto za većinu njihovih vršnjaka atraktivnije lopte ili teniskog reketa, ovi dečaci opredelili su se za šahovsku tablu i figurice. Za ovu misaonu disciplinu zainteresovali su se ili u školi ili kod kuće. Šah igramo 9 godina, svoje 4. godine. Kad sam video kako moji otac i moji deka igraju šah, ja sam tad teo da krenem i onda sam počeo da treniram. Bila je neka akcija i dolazio je jedan trener tamo i tu nam je pokazivo i onda tako sam i krenuo. I koliko dugo igraš? Pa sada već 2-3 godine. Pa ja sam se zainteresovao zato što mi je šah kao neka zabavna igra i baš volim zato što je sport. A treniram otprilike 8 mjeseci i vrlo sam uspešan u tome. Ovo je treća godina za redom kako se školski raspust završava šahovskim turnirom za đake osnovnih i srednjih škola, a u školi Kralj Petar I su se osim malih nišlija takmičili i školarci iz Vlasotinca, Paraćina, Smedereva. Svakog mjeseca igramo po jedan turnir otprilike, ima dosta turnira za njih, ovaj tek počinje sad od septembra. Ove godine je šah ušao i u kalendar takmičenja i smotri Ministarstvo prosvete, pa se boduje za Vukovu diplomu, tako da imaju sve moguće preduslove da kažem da su uopšte zainteresuju za šah. Budući da je gradska opština Palilula pokrovitelj manifestacije, predsjednik ove opštine Boban Đunić je simbolično odigrao šahovski meč sa jednim od takmičara. Gradska opština Palilula je usvojila i preporuku Ujedinjenih nacija, organizaciju Ujedinjenih nacija, koja kaže da su mladi najisplativija investicija i da su mladi budućnost svakog društva. Na ovaj način trudimo se da veliki broj mladih ljudi, odnosno dece, okupimo, jer šah je veoma, veoma isplativa misaona igra i bitno je da sva deca te psihofizičke aktivnosti upražnjuju, jer na taj način mogu i bolje da se razvijaju i da bolje razmišljaju. Na turniru je učestvovalo oko 40 devojčica i dečaka u 3 starosne grupe po švajcarskom sistemu sa tempom igre od 15 minuta po igraču za partiju.